Taekwondo Savez Republike Srpske domaćin je završnih priprema reprezentacije Bosne i Hercegovine koja će od 26. aprila do 2. maja nastupiti na Evropskom prvenstvu u Poreču. Iz Saveza kažu da je pauza izazvana pandemijom virusa korona uticala na spremnost takmičara, ali da se uprkos tome nadaju dobrim rezultatima na ovom prvenstvu. Ovo je završni trening pred predstojeće Evropsko prvenstvo koje će se održati od 26. aprila do 2. maja u Poreču. U toku prethodnog perioda mislim da smo napravili jedne kvalitetne pripreme. Reprezentacije nastupit će 29 reprezentativaca u juniorskoj i seniorskoj konkurenciji. Ono što mogu reći da od samog Evropskog prvenstva da nas očekuje velika konkurencija, znači tu će nastupiti preko 600 takmičara iz 33 zemlje. Mi bi bili prezadovoljni kada bi se vratili sa jednom juniorskom i eventualno jednom seniorskom medaljom. Moram da naglasim da pandemija korona je uticala na sam kontinuitet takmičenja, pa to nam je jedna otežavajuća okolnost pred sami nastup na Evropskom prvenstvu. Ovdje smo u Prnjavoru okupili se reprezentacija za ITF Taekwondo kod našeg domaćina Branislava Njegovana i Taekwondo Saveza Republike Srpske. Okupili smo jednu ekipu od 29 takmičara, od čega 15 momaka, 14 djevojaka. Zaista smatramo da jednu respektabilnu ekipicu imamo, pogotovo u juniorskim kategorijama i dječaka i djevojčica. Tako da smatramo da ćemo predstojećem prvenstvu u Poreču u Hrvatskoj očekujemo dobre rezultate, očekujemo neke od medalja i iskreno se nadamo da ćemo nakon ove pandemije ponovo nekako živnuti i ponovo taekwondo vratiti na velika vrata. Reprezentativci BiH kažu da su se prethodne dvije godine spremali za ovo takmičenje, koje će okupiti više od 600 učesnika iz 33 zemlje. Ukupno 29 reprezentativaca takmičit će se u juniorskoj i seniorskoj konkurenciji. Radit ću borbe juniorke plus 65 kg, forme juniorke prvi dan i ekipne borbe ekipa BiH. Što se tiče spremanja, pa spremali smo se intenzivno od početka godine, ali od Evropskog prvenstva 2019. koje smo mi bili domaćini u Sarajevu, nivo naših treninga i generalno spremanje je od tada polako počinjalo. Što se tiče očekivanja, spremamo se za najgore, očekujemo najbolje kao i uvijek. Treniram taekwondo već 16 godina, treniram u klubu Borlački vještina Tekion. Radim u kategoriji do 78 kg seniori. 2017. godine osvojio sam drugo mjesto na Evropskom prvenstvu u Bugarskoj i Sloveniji. Što se tiče priprema, pripreme super teku, punom parom. Imamo velika očekivanja i nadamo se najboljim rezultatima. Iz Taekwondo Saveza Republike Srpske izrazili su zahvalnost Ministarstvu porodice, omladine i sporta Srpske, ministru Zlatanu Klokiću kao i načelniku opštine Prnjavor Darku Tomašu na pomoći i podršci razvoju taekwondo sporta u Republici Srpskoj.